U nastavku suđenja Huseinu Bilalu Bosniću, optuženom za javno podsticanje na terorizam i vrbovanje radi terorističkih aktivnosti, svjedočili su očevi 23-godišnjeg Amira Crnjenkovića, koji je poginuo, i Enesa Borovca, koji je i dalje na ratištu u Siriji. Potvrdili su da su im sinovi ranije odlazili u Mauču i Ošve kod Maglaja, ali da odlazak u Siriju nisu pominjali i da ne znaju kako su tamo otišli. Amir je bio vjerski nastrojen i od malena išao u džamije, istakao je Hasaga Crnjenković iz Rakovčana kod Prijedora. Kaže, odlazio je u Mauču i Ošve, a iz Sirije u koju je otišao prije 8,5 mjeseci javio se telefonom. Kasnije je saznao da je bio u Raki sa Čečenima. A kako ste vi saznali da vam je sin poginuo? Pa eto, posla preko Skype-a toga poslata je slika. Kakva je to slika? Bio sam ja onaj slika, eto. Poginuo, šehidio. Potvrdio je Hasaga da je sa sinom išao na džume kod Bosnića, ali odbacio je da on ima veze sa njegovim odlaskom u Siriju. Nikakve veze, dragi ti. Moje dijete bilo u islamu, nastrojeno. I ja sam ga odgojao da bude u islamu. I fino, ja ne krivim nikoga. Ima onaj fino ajet u Kur'anu gdje kaže i borite se na Allahovom putu svojim imecima i životima. I ja mislim da je to njega i odvelo. Da ne zna kako mu je sin novembra 2013. otišao u Siriju, gdje je bio i ranjavan, tvrdi Muharem Borovac. Nakon tri ispitana svjedoka koja su negirala vezu Bosnića sa odlaskom u Siriju, postavlja se pitanje da li na ovaj način tužilaštvo dokazuje ili potkopava samu optužnicu. Bosnićev branilac za sada, kaže, prezadovoljen. Tri svjedoka su saslušana. Ja prihvatam da su ovo svjedoci odbrane, jer zaista vidi se da nema nikakvih elemenata. Suđenje se nastavlja početkom marta, kada će biti ispitana još dva svjedoka tužilaštva, a sud će ubrzo i donijeti odluku o Bosnićevom pritvoru. Tužilaštvo je zatražilo da se pritvor produži i nakon 1. marta, dok je odbrana tražila ukidanje uz mjere zabrane. Sam Bosnić zaigrao je na kartu humanosti, navodeći da mu je jedna od tri nevjenčane supruge pred